imati svoj krsni savjet Bogu, nemojte ustajati. Ovo isto jako važno da napravimo. Pitam svakog od vas, jel se odričeš đavo? Svih dijela njegovih, svega sjajna njegovih, svega kraljevstva njegovih, odriče se svakoga grijeha, zlog duha samobojstva, prisili, bludnih misli, psihičke bolesti, epilepsije, odriče se duha gatanja, čarenja, vraćanja, magije, duha bioenergije, reiki, odriče se duha straha, duha smrti, odriče se duha bludnosti, duha pornografije, duha pobačaja, oholosti, zavisti, škrtosti, odriče se svakog oblika praznovjerja, duha slabosti, plaćenja, lažne pobožnosti, duha traume, duha boli, duha bolesti, nasljedne bolesti. Vjeruješ li da je Bog tvoj Otac koji ima neko srce? Vjeruješ li da je Isus Krist jedini put, istina i život? Vjeruješ li da je Duh Sveti Bog, treća božanska osoba? Vjeruješ li da je crkva katolička tvoja duhovna majka? Da je Gospa tvoja majka, učiteljica tvoja kraljica? Ponovno, to je vjera naša. To je vjera crkve. Njome se dičimo. Nju ispovijedamo. U Kristu Isusu. Naš Gospodin. Evo smo molite oslobađamo. U ime Gospodina Isusa Krista, upravo sada, braćo i sestre, poništavam ako ima bilo kakvo prokletstvo u vašoj obitelji, prokletstvo na zdravlje, na sreću, na ljubav, na ljepotu, na financije, na uspjeh, sve to poništavam u Isusovom ime. U ime Isusa iz Nazareta, lomim sve uroke, sotonske pečate, crne misli, crne molitve, vodu magiju, neka se sve to slomi u Isusovo ime. U Marijino ime lomim sve uroke koji su se možda prilijepili na vas preko hrane, pića, na dan vjenčanja, dan krštenja, krvi Kristova isperi svaki želudac i clijeva, neka se sve to slomi u Isusovo ime. Sve vas, braćo i sestre, koji ste iz slabe vjere ili možda iz neznanja, da ste imali probleme u braku, osobno, tražili pomoć od raznih vračara, čarobnjaka, išli iscijeliteljima, vješticama, na bioenergiju, na reiki, vježbali jogu ili bavili se spiritizmom, okultizmom. I na taj način vi ste se ušli iz demonima, jer oni su vrlo lako ući u vas. Ako su ušli, ja ih vežem i stjerujem i šaljem po dobi Gospodina Isusa, da Isus ima nas pomoći. Neka vas napusti taj duh koji je možda došao preko gadanja u kavu, u grahu, u dlan, preko vraćanja magije, preko tetovaže, preko pisiga ili preko New Age-a, bavljenjem ezoterijom. Budite oslobođeni u Isusovo ime. Neka vaše tijelo napusti duh bludnosti, pornografije, duh preluga, homoseksualizma, duh svijeta, tame, duh pobačaja. Budite oslobođeni u Isusovo ime. I vidite oslobođenje duha straha, duha smrti u Isusovu ime. Neka odstupi od vas duh oholosti, zavisti, škrtosti, lijevosti, ovisnosti o pušenju, drogu, alkoholu, kocki. Budite oslobođeni u Isusovo ime. A sve te duhove veže i svjeruje i šalje od dobu Gospodina Isusa. Ponovite se za mnom, neka budu hvaljene. Neka budu hvaljene, slavljene, čašćene, blagoslovljene, presvete rane, presvetoga tijela Isusa. Dokolimo za zdravlje, stavite ruku na srce. Da će svi koji imate visok
u srca, imate možda slobodno srce. Primite ozdravljenje, besplatno iscijeljenje u Isusovoj ime. Amen. Vaša krv neka ozdravi u Isusovoj ime. Amen. Svaki oblik karcinoma neka napusti vaše tijelo u Isusovoj ime. Amen. Sve metastaze neka se povuku u Isusovoj ime. Amen. Budite ozdravljeni od bolesti artritisa, artroze, postolja, reuma, mišića. Neka vaše tijelo napusti duh slabosti u Isusovoj ime. Amen. Vaša krv neka ozdravi u Isusovoj ime. Amen. Primite ozdravljenje svih kožnih bolesti u Isusovoj ime. Amen. Svako dijete koje je bolesno, bilo koje je bolesno, neka ozdravi po vjeri roditelja u Isusovoj ime. Amen. Svi koji ste imate često glavobolje, migrene, vrtoglavice, oštećen mozak, budite ozdravljeni u Isusovoj ime. Sve ciste, svi miomi, kamirac u žuču, bubreg, neka se raspati i nestane u Isusovoj ime. Budite ozdravljeni u bolesti epilepsija, na tumor na mozgu, cistu na mozgu. Primite ozdravljenje upravo sada u Isusovoj ime. Bračni parovi koji ne možete imati djece iz bilo kojeg razloga, budite blagoslovljeni svetom djecom u Isusovoj ime. Svi koji živite u prokletstvu, uđite u blagoslov, budite blagoslovljeni u Isusovoj ime. Oči neka ozdrave u Isusovoj ime. Neka se otvore uši glupima, da koji slabiji čuju, da im probuje se tinnitus. Primite ozdravljenje u Isusovoj ime. Neka ozdrave svi oni koji imaju probleme sa govorom, sa mucanjem. Živci neka se obnove u Isusovoj ime. Primite, braćo i sestre, Božja čudesa ozdravljenja u Isusovoj ime. Neka ozdravi žena, slijeva, probala, sve to neka normalno funkcionira u Isusovoj ime. I zapovijedam svakoj kralježnici koja je kriva, svim kralježnicima, da se isprave i poredaju u Isusovoj ime. Budite ozdravljeni od bolesti prostate, neka mokački mjer ozdravi, normalno funkcionira u Isusovoj ime. Sve upale, alergije, virusi, bakterije neka nestanu u Isusovoj ime. Ono što je nemoguće, neka bude moguće u Isusovoj ime. Ono što je neizlječivo, neka se izliječi trenutno u Isusovoj ime. Svi koji ste ranjeni, primite iscijeljenje u Marijino u Isusovoj ime. Neka vas napusti duh boli, bolesti u Isusovoj ime. Braćo i sestre, lomim nad vama duha bolesti, duha slabosti. Nikad više bolesti u tvojom životu. Budi zdrav, budi zdrava u Isusovoj ime. Primite Božja čudesa, Božja ozdravljenja u Isusovoj ime. Braćo i sestre, Isus Hristos ozdravlja. Dođu duše sveti, sve ozdravlja, oslobodi, iscijeli. Neka budu hvaljene. Neka budu hvaljene, slavljene, čašćene, blagoslovljene, presvete rane, presvetoga tijela Isusova. Možete mi pjesmu napjevati sada?